najbolja prilika samo kaznenom prostoru. Čini Čepa se pokušava Čepa. Evo Višće, šansa gol! Bravo! Onda gledajte, odličan centarski pokušao je Džeko. Dobro je ovdje iskočio, a onda je zakucao to. Pa u dva velika asa, sada lopta. Evo šanse, 1-1. Lini ovdje jednostavno su prodali tu lako. Prošla je taj Duljević. Duljević, krasna lopta, Višća, evo šanse, Višća, Višća 2-1, nevjerovatno! Kako je briljantno, samo se otvorio Višća ovdje, čekao, raspalio, vrlo slično kao kod prvog. Gledamo se na Bajić, Zakarica uplaćuje Bajić, Višća daje ga, Višća bravo! 3-1, evo Rijada Bajića, briljantno je uputio ovu loptu, a onda majstorija Edina Višće za 3-1, poštovani gledalci.